Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u novo izdanje emisije Ljetni razgovori, koja u duhu ljeta na relaksirani vedar način govori o aktuelnostima i projektima u našem gradu. A šta je to aktuelno u opštini Istočna Iliđa? Kako se živi u ovoj lokalnoj zajednici i koji su razvojni planovi opštinske uprave, saznaćete upravo danas. Govorit ćemo također i o humanitarnom udruženju O plemeni srce. Ostanite uz nas. Poštovani gledaoci, srdačan pozdrav iz Istočne Iliđe, gdje ćemo danas u ovom predivnom ambijentu Parka Veljine razgovarati sa načelnikom ove opštine, Marinkom Božovićem. Gospodine Božoviću, dobar dan i dobrodošli u Ljetne razgovore. Dobar dan i evo, drago mi je što opet imam priliku kao načelnik opštine da govorim za Ljetne razgovore. Zaista ova emisija je nešto što je u proteklih nekoliko godina na jedan jako pozitivan način promovisala Istočnu Iliđu i evo i ovo je prilika da se još jednom zahvalimo svima vama koji učestvujete u realizaciji ovog projekta na tome. Evo da kažemo, prošle godine ste obilježili 30 godina opštine Istočna Iliđa. Ovdje se zaista krenulo od nule, od livade, što bi se reklo. Danas vidimo jednu potpuno drugačiju situaciju, dakle mnogo je toga izgrađeno i zaista jedna lijepa slika iz Istočne Iliđe. Kako biste vi danas okarakterisali kratkim crtama život u Istočnoj Iliđi? Da li je Istočna Iliđa dobro savremeno mjesto za život svojih građana? Pa činjenica da, evo, kao što ste to i rekli, smo krenuli od nule praktično, da po Dejtonu kada se desio egzodus sarajevskih Srba i kada su svi oni koji su došli na prostor Istočne Iliđe i naravno oni koji su tu prije tih dešavanja živjeli, ideja da se ovdje napravi grad, da se napravi opština, 30 godina posle toga iz ove vremenske distance je sigurno, ajde da tako kažem, 90% ostvarena. Sve one institucije, sve što je neophodno za život savremenog čovjeka u 21. vijeku na neki način je stvoreno ili je uspostavljeno ovdje danas gdje mi živimo. Činjenica da određene javne ustanove, evo kao što je srednjoškolski centar koji je također evo 2023. godine proslavio 30 godina svog postojanja, još uvijek nema svoj objekat kao ni administracija opštine, ali sve ono što je rađeno kada je u pitanju infrastruktura, kada su u pitanju određene društvene i kulturne aktivnosti, sportski kolektivi i sve po čemu je danas poznata Istočna Iliđa, govori da smo mi danas, odnosno oni koji su to započeli u tom teškom, izazovnom vremenu, sigurno uspjeli. Vi uglavnom u svojim obraćanjima nekako insistirate na tome da se razvija poslovna zona u opštini Istočna Iliđa, da se razvija privreda, privlače privredni subjekti, razvoj infrastrukture, nova radna mjesta i tako dalje. Koji su to najznačajniji projekti u ovoj sferi koji trenutno možemo pomenuti i u kojoj su fazi? Pa, dobro ste to primijetili i zaista ja koristim svaku priliku da u razgovoru na bilo koju temu koja je vezana za promociju Istočne Iliđe istaknem tu našu komparativnu prednost koja se odnosi na blizinu Sarajevskog aerodroma, koja se odnosi na činjenicu da kroz našu opštinu prolazi magistralni put M18 i da je on kičma opštine Istočna Iliđa i da smo evo posljednjih nekoliko godina zaista uradili sve da te komparativne prednosti iskoristimo i na našu teritoriju dovedemo što više privrednih subjekata. Shodno tome i određene kapitalne projekte koje realizujemo na našu
našoj opštini pokušavamo uklopiti u ono što će biti neophodno budućim investitorima da za njihov dolazak na našu opštinu. S tim u vezi, svake godine u budžetu opštine se nađe nekoliko kapitalnih projekata koji su usmjereni u tom pravcu. U ovom momentu, pored poslovne zone u kojoj trenutno radimo na izboru izvođača za izgradnju kružne raskrsnice na silasku sa mosta Plavi Anđeli, koji je završen, ali još zvanično nije pušten, iz prostog razloga kada završimo kružnu raskrsnicu na spoju ulice Vojvode Mišića i Aerodromske ulice, tada ćemo ovaj projekat u potpunosti pustiti na korist svih stanovnika, na korist svih privrednih subjekata, a pored tog kapitalnog projekta imamo potpisan ugovor za izgradnju prvog dijela ulice Pavlovića na dijelu mjesne zajednice Pavlovac, koja je vjerovatno jedina ulica koja je u ovom dijelu opštine Istočna Iliđa ostala nezavršena. Dakle, u tom dijelu ulazimo u rekonstrukciju ove makadamske ulice, projekat koji košta oko 340.000 konvertibilnih maraka. Također, kružna raskrsnica na spoju ulice Vojvode Mišića i Aerodromske ulice košta nešto više od 550.000 konvertibilnih maraka. Završetak ulice spoja Slavka Leovca i Meše Selimovića, dakle, evo, već dvije godine u kontinuitetu radimo iz faza spajanja ove dvije mjesne zajednice i u 2023. godini će to konačno biti završeno. Pored tih kapitalnih projekata nastojimo da određene male sitne stvari u svim mjesnim zajednicama na neki način realizujemo, a one se odnose na sitne projekte koji su vezani za vodosnadbijevanje naših stanovnika, za priključivanje na kanalizacionu mrežu. Također, ono što je jako bitno i važno jeste da, evo, u posljednjih 7 godina možemo da se pohvalimo činjenicom da je opština Istočna Iliđa jedna od rijetkih lokalnih zajednica koja svake godine više kupi zemljišta nego što ga na nekim projektima za realizaciju određenih i izgradnju određenih objekata proda. To su najviše stambeno-poslovni objekti, ali evo, sama činjenica da smo ove godine završili kupovinu nešto malo više od 7.000 metara kvadratnih zemljišta u naselju Vojkovići za izgradnju i proširenje sportsko-rekreativnog centra. Dakle, jedan projekat koji u kontinuitetu radimo od 2022. godine i na taj način pokušavamo svim sportskim radnicima, svim sportskim kolektivima obezbijediti što bolje uslove za obavljanje njihovih sportskih aktivnosti. Ali naravno, opet ću se vratiti na samu činjenicu da je privreda nešto što je u fokusu rada administracije opštine Istočna Iliđa, mene kao načelnika i mog tima, i da, evo, u tom dijelu sigurno imamo pokazatelje koji su mjerljivi, pokazatelje koji pokazuju da se u poslovnoj zoni od mosta do mosta danas nalazi onaj broj privrednih subjekata koji je možda nekad bio za taj dio opštine Istočna Iliđa nezamisliv, da kroz izgradnju Aerodromske ulice, mosta u poslovnoj zoni Radulovac, svake godine na tom dijelu dolaze neki novi privredni subjekti i počinju svoje investicije. U ovom slučaju, evo, prošle godine je otvoren tržni centar Robota, u 2023. godini će biti završeni radovi i otvoren tržni centar Đurić, koji je počet prošle godine, i zaista, evo, to su sve neki projekti koji opština pokušava da zajedno sa investitorima koji su se odlučili da dođu na teritoriju Istočne Iliđe realizuje na obostrano zadovoljstvo, a na kraju na zadovoljstvo svih naših građana, jer svi oni na neki način multiplikuju broj radnih mjesta koji trenutno imamo na Istočnoj Iliđi, i samim tim kroz pokazatelja koji se konkretno odnosi na prihode koje lokalna zajednica ima od poreza na lična primanja, koji su udvostručeni u budžetu opštine Istočna Iliđa, sigurno može da vrati sve na korist svih naših stanovnika kroz različita davanja, a ono što je vezano za socijalna davanja, za pronatalitetnu
politiku, za grantove nevladnim organizacijama, za pomoći zevovima na teritoriji opštine Istočna Iliđa, za organizaciju raznih kulturnih sadržaja. Evo, u 2023. godini i u godini iza nas sigurno možemo da se pohvalimo sa nekoliko takvih događaja koji u periodu koji je, ajde da kako kažem, neka naša bliža ili dalja prošlost nije bio karakterističan za Istočnu Iliđu. Dotaći ćemo se naravno i tih tema. Evo, malo čas ste pomenuli izgradnju zgrade opštine i škole, nešto što je zaista neophodno, ali istovremeno su tu zaista potrebna ogromna ulaganja, to je realno. Kada bi mogli očekivati, evo, da može se konkretnije razgovarati o tome? I za konkretno srednjoškolski centar ja koristim svaku priliku da kažem da ono što je opština Istočna Iliđa do ovog momenta uradila je iznos sredstava uloženih u pripremne radove, u projektnu dokumentaciju, izradu planskih dokumenata, pristupne puteve, odluke koje se odnose na oslobađanje rente i uređenja, praktično sve do građevinske dozvole, i ta ulaganja u opštini Istočna Iliđa u proteklom periodu iznosi oko 1,5 milijuna konvertibilnih maraka. Dakle, bez ministarstva u Vladi Republike Srpske taj projekat ne može biti realizovan, jer je on milionski i on definitivno mora biti jedan od projekata koji će se naći na listi prioritetnih projekata Vlade Republike Srpske u narednom vremenskom periodu, i to je pritisak koji ćemo mi vršiti na sve nivoe vlasti. I mislim da Istočna Iliđa, svi naši stanovnici i na kraju krajeva svi učenici koji danas idu u ovaj srednjoškolski centar i oni koji su završili svoje srednjoškolsko obrazovanje danas žive, rade u Bosni i Hercegovini, u Republici Srpskoj, na Istočnoj Iliđi, i sigurno su svojim znanjem koje su stekli u ovom srednjoškolskom centru pokazali da je on vrijedan pažnje i da u njega Republika Srpska treba da uloži novac, jer će se na taj način zahvaliti svim stanovnicima i naše opštine i grada Srpsko Sarajevo, koji su dali zaista veliku žrtvu za stvaranje Republike Srpske. Administrativni centar opštine je projekat koji smo u 2022. godini kroz usvajanje regulacionog plana na lokalitetu Bijelog polja završili i planski odredili gdje će se nalaziti taj objekat. U 2023. godini smo izabrali izvođača za izradu glavnog projekta i rešavamo imovinsko-pravne odnose. Možemo očekivati da u 2024. godini započnemo radove, naravno kad obezbijedimo finansijsku konstrukciju za ovaj projekat, i time ćemo praktično, evo, i u tom institucionalnom smislu 30 i nešto godina posle stvaranja naše opštine moći da se pohvalimo i činjenicom da imamo jedan moderan objekat, da on služi na zadovoljstvo svih naših građana, da usluge koje se između ostalog pružaju u administrativnom centru opštine Istočna Iliđa su i danas na zadovoljavajućem nivou, ali sigurno da svi naši stanovnici su zaslužili da evo ovaj prostor bude obilježen i takvim objektima koji će trajno ostati svim našim stanovnicima. Evo, ja vjerujem da ćemo u nekoj od narednih sezona emisije upravo razgovarati u svjetlu da su ti projekti završeni i kako dalje onda funkcionišu stvari. U aprilu je održan drugi po redu biznis forum Istočna Iliđa. Evo, da kažemo šta su bile teme foruma, ko su bili učesnici i kako su predviđanja po pitanju realizacije nekih planova koji su predstavljeni prilikom foruma. Pa mi smo organizovali jedan novogodišnji biznis forum na kojem je zaključak bio da već početkom prvog kvartala 2023. se ponovo sastanemo, ali sa određenim konkretnim temama vezanim za razvoj preduzetništva i za određene faze koje su vezane prije svega za građevinarstvo, a vezane su za privredne subjekte sa Istočne Iliđe koji imaju takve djelatnosti koje mogu od početka do kraja izgradnje jednog stambenog ili jednog stambeno-poslovnog ili poslovnog objekta da budu izvedene baš na Istočnoj Iliđi sa kapacitetima i radnicima sa Istočne Iliđe. I mislim da u tom dijelu smo napravili jedan iskorak, razgovarali između ostalog i sa fakultetima i sa univerziteta u Istočnom Sarajevu, prije svega elektrotehničkog i mašinskog fakulteta, a na temu energetske efikasnosti. S obzirom da, evo, možete i sami da čujete, je trend povećanja cijene električne energije, mi nastojimo da
naravno sa onim što nam nudi prije svega struka i da iskoristimo prisustvo elektrotehničkog fakulteta i mašinskog fakulteta u Istočnom Sarajevu, naravno određenih privrednih kapaciteta i kolektiva, kompanija koje rade ovu vrstu djelatnosti, da našim stanovnicima kroz jedan pilot projekat koji ćemo realizovati u 2023. godini, a odnosi se na izgradnju jednoj od gotovih kuća ćemo izgraditi solarne panele i pokazati sa kojim ulaganjem je moguće napraviti uštedu na bazi jednog prosječnog domaćinstva na teritoriji opštine Istočna Iliđa. Dakle, neko prosječno domaćinstvo koje troši prosječno količinu električne energije za godinu dana, ukoliko na krovu svoje kuće izgrade solarne panele, za koliko vremena će se to vratiti i koji nivo uštede će ostvariti, a naravno da sve to opština Istočna Iliđa u narednom vremenskom periodu podrži kroz određene grantove, jer evo, zajednicama etažnih vlasnika i onima koji žive u objektima kolektivnog stanovanja već posljednje dvije godine pomažemo kroz realizaciju određenih projekata njihovih, za njih bitnih, ali mislim da je red da na neki način pomognemo i ljudima koji žive u individualnim kućama, i ovo se pokazala kao jako dobra prilika i mislim da u tom dijelu ćemo imati efekte i rezultate koji će sigurno biti vidljivi, biti mjerljivi, a biti na korist svim našim stanovnicima. Kada ste već rekli vezano za pomoć zajednicama etažnih vlasnika, u proteklom periodu ste podržali određene njihove projekte kroz sufinansiranje, tako? O čemu je riječ i koliko je učešće opštine Istočna Iliđa u tim projektima? Pa u budžetu za 2023. godinu je planirano oko 120.000 konvertibilnih maraka. Kroz prethodni javni poziv je realizovano, odnosno planirano potrošiti nekih 70.000 konvertibilnih maraka kroz male ili velike projekte koji su putem javnog poziva kandidovani opštini Istočna Iliđa. Dakle, radi se o nekim projektima koji podrazumijevaju sufinansiranje opštine Istočna Iliđa do maksimalnog iznosa od 15.000 konvertibilnih maraka. Dakle, zajednice etažnih vlasnika i svi naši stanovnici imaju određene probleme, naročito na objektima koji su napravljeni početkom, odnosno krajem nekih 90-ih godina, iz prostog razloga jer je tad bilo tako vrijeme, nastojalo se da se što više stanovnika ovdje sačuva. Dakle, radi se na projektu Soko naselja, određenih zajednica etažnih vlasnika koje će između ostalog evo realizovati jedan projekat ugradnje lifta u zgradu koja nije imala predviđen lift u svojoj zajednici etažnih vlasnika, odnosno u svom objektu, i veliki broj malih sitnih projekata. Mislim da će se do avgusta mjeseca ove godine svi ti projekti realizovati i odmah ući u raspisivanje novog javnog poziva. Činjenica da smo najavili raspisivanje javnog poziva ranije, ali odlučili smo se da malo sačekamo da dok se svi ovi projekti završe, kako bi oni koji su između ostalog povukli novac za realizaciju ovih projekata u prethodnom javnom pozivu mogu ga koristiti opet. Ali ono što sigurno nas odvaja u odnosu na ostale lokalne zajednice je sama činjenica da smo ovaj problem prepoznali mnogo ranije i da smo kroz osnivanje javnog preduzeća Uslužni servis, o tome smo i u prethodnom vremenskom periodu pričali, napravili jedan jako veliki iskorak kada je u pitanju održavanja ovih zajedničkih prostorija na teritoriji naše opštine, a mislim da je naše javno preduzeće izašlo iz okvira Istočne Iliđe i određene aktivnosti radi na susjednim opštinama. Hajde da kažemo kakva je situacija po pitanju stambene gradnje, nismo se toga dotakli. Koliko tu uopšte ima prostora kada je u pitanju opština Istočna Iliđa? Pa posljednjih nekoliko godina došlo je do izmjene nekoliko regulacionih i usvajanja potpuno novih regulacionih planova u smislu provedbenih dokumenata koji podrazumijevaju i stvaraju preduslove za izgradnju više stambeno-poslovnih objekata na našoj opštini.
to je jedan trend koji je praktično nezaustavljiv i mislim da se trend gradnje, kada je u pitanju istočno Sarajevo, polako prebacuje na istočnu Ilidžu i samim tim iznos neporeskih prihoda koji se na osnovu rente i uređenja u budžet opštine istočna Ilidža uplati, ima jedan trend rasta i samim tim i broj stambenih, odnosno stambeno-poslovnih objekata na teritoriji naše opštine raste. Kompanije koje ulažu novac u istočnu Ilidžu su Marvel, Logistik, Megaprojekt, zatim građenje, evo neku lokaciju na teritoriji opštine Istočna Ilidža je kupila kompanija Keops i uskoro počinje sa izgradnjom svog objekta, također kompanija MPL, da sad ne nabrajam sve ostale, ali u ovom momentu mislim da se na Istočnoj Ilidži gradi preko 1000 stambenih jedinica. Tako da je to jedan onako jako pohvalan podatak. I uzlazni trend u svakom slučaju. Kako funkcionišu javne ustanove i preduzeća u Istočnoj Ilidži? Zadovoljni? Pa evo, ono što mi od javnih ustanova smo i javnih preduzeća u proteklom vremenskom periodu formirali, a ako se vratimo recimo u 2000, nekih 10 godina unazad, bili smo u jako lošem položaju kada su u pitanju javna preduzeća, jer određenim zakonskim rješenjima koje su usvajane tada na nivou Narodne skupštine, opština Istočna Ilidža je ostala bez svih javnih preduzeća i bez komunalnog preduzeća Rad koje je formirala i bez vodovoda i kanalizacije koje i danas radi na teritoriji Istočne Ilidže, a u kojem mi nemamo nikakve vlasnički udio, niti bilo kakvu upravljačku strukturu, tako da smo morali da radimo na formiranju novih javnih preduzeća, kad to kaže, mislim prije svega na javno preduzeće Komil, koje sigurno služi i može biti primjer kako posluje jedno preduzeće iz oblasti komunalnih djelatnosti na opštini Istočna Ilidža, također javno preduzeće Uslužni servis, javno preduzeće Toplane, Istočna Ilidža, također jedan pilot projekat koji je evo, u 2022. godini zaživio, ima svoje korisnike i imamo neki plan da do kraja 2024. godine Toplane imaju 1000 korisnika na teritoriji opštine Istočna Ilidža. Uz ovakav način rada mislim da ono što preduzeće je postavilo kao bazu će sigurno omogućiti da ono bude uspješno, da bude preduzeće koje će te usluge isporučivati našim građanima na jedan jako kvalitetan način, a naravno vodeći računa o cijeni isporuke toplotne energije, i naš cilj je da budemo najjeftiniji u regiji. Kada su u pitanju javne ustanove, mi imamo Centar za socijalni rad koji zaista, evo, zahvaljujući svim ljudima koji rade u njemu, sigurno uspijeva da ispoštuje sve one koji su korisnici socijalne zaštite na području opštine Istočna Ilidža, a sama činjenica da budžet Centra za socijalni rad je uveliko prešao 1 000 000 konvertibilnih maraka, i ono što u vremenu u kojem mi živimo ne bi trebalo da služi na pohvalu, ali ja ću naravno to iskoristiti i reći, jeste da svi korisnici Centra za socijalni rad po bilo kom osnovu, koliko primaju određena davanja, ih imaju na vrijeme, za razliku od nekih drugih lokalnih zajednica, za razliku od nekih drugih institucija, pa i republičkih, koje evo, na neki način zbog problema u budžetima nisu u situaciji da mogu to da prate na najbolji mogući način. Pored toga, naša javna ustanova, Centar za kulturu i informisanje, je zaista evo, posljednjih 2 godine pokazao kako i na koji način je zamišljen i da razlog njegovog formiranja je i tekako bio opravdan. Sama činjenica da se na Istočnoj Ilidži u posljednjih godinu dana desilo nekoliko kulturnih događaja koji nisu, kao što sam to na početku razgovora rekao, bili karakteristični za Istočnu Ilidžu,
između ostalog u 2023. godini Dani Žarka Vidovića, manifestacija koja je uspostavljena na istočnoj Liđi, Dani Sime Milutinovića Sarajlije, zatim nekoliko koncerata rock grupa koji su se evo ovde desili ispred nas na trgu doktora Miodraga Lazića, je sigurno skrenulo pažnju šire javnosti na opštinu Istočna Iliđa i to je samo početak aktivnosti koje će ova javna ustanova raditi. Kada je u pitanju javna ustanova Sportsko-rekreativni centar, razlog njegovog formiranja je prije svega bio da na jedan bolji i efikasniji način upravljamo svim objektima sportske infrastrukture na teritoriji Istočne Iliđe i da ih dodatno proširimo. Javna ustanova Sportsko-rekreativni centar svake godine sagledava potrebe svih naših sportskih kolektiva i mislim da iz današnje distancije pa u narednih recimo 5 godina ćemo moći biti lokalna zajednica koja će reći da je za sve jedan sportski kolektiv koji postoji na području opštine Istočna Iliđa obezbijedila sopstvene prostorije u kojima oni rade i obavljaju svoju sportsku djelatnost. Danas je to fudbalski klub Famos koji ima svoj sportski kompleks koji se proširuje. Danas je to judo klub Famos koji također ima svoj kompleks izgrađen sredstvima opštine Istočna Iliđa. Zatim judo klub Sparta, karate klub Igman. Dakle, kad to kažemo, dolazimo do toga da već ti sportski kolektivi su, zahvaljujući određenim ulaganjima opštine Istočna Iliđa u infrastrukturu koja je vezana za njih, smješteni trajno u svoje prostorije i mogu našim najmlađim stanovnicima, a prije svega u našem fokusu kada je u pitanju sport, su naši najmlađi stanovnici koji kroz sport treba da se zdravo razvijaju, da budu usmjereni na neke druge vrijednosti, da se socijalizuju, da naprave dobar početak, a naravno da sve to usmjere i uvežu sa svojim formalnim obrazovanjem po mogućnosti na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu i onda da imamo zatvoren krug, a da opština Istočna Iliđa kroz pronatalitetnu politiku i kroz sve ostale aktivnosti pomogne da oni ostanu i trajno žive na području opštine Istočna Iliđa i to bi bio najveći uspjeh kojim bi se svi mi mogli pohvaliti. Dotakli ste se nekoliko tema koje sam zasebno htjela da na neki način tretiramo, što svakako možemo evo, u narednim minutama. Hajmo prije toga samo reći, dosta se zadnjih godina priča o turizmu kao grani koja je nekako u ekspanziji i konkretno u gradu Istočnom Sarajevo to isto jeste slučaj. Šta je ono što vi smatrate možda najvećim turističkim potencijalom opštine Istočna Iliđa, u šta bi se u narednom periodu moglo i trebalo ulagati? A dakle, opština Istočna Iliđa ima svoj geografski položaj koji nam omogućava da iskoristimo sve turističke potencijale koji postoje u našem bližem i širem okruženju. Dakle, sve ono što je vezano možda za vjerski turizam kada je u pitanju Sarajevo i svi vjerski objekti koji postoje u Sarajevu, naravno kada je u pitanju zimska sezona, to je blizina i Ahorine, a blizina i Bjelašnice i Igmana i ono što je naš cilj kada je u pitanju razvoj turizma na području opštine Istočna Iliđa jeste da se na našoj opštini smještajni kapaciteti koji postoje stave u prvi plan, a naravno kroz osnivanje infocentra turističke organizacije koji je realizovan u saradnji grada Istočno Sarajevo opštine Istočna Iliđa i prva smo opština koja je uspostavila infocentar jer on nije postojao na području Istočne Iliđe, a činjenica da se novac od boravišne takse prikupio na Istočnoj Iliđi i sada će on moći da bude usmjeren na razvoj i unapređenje turističke ponude same Istočne Iliđe kroz različite manifestacije koje su sigurno prevazišle opštinu Istočna Iliđa, a kad to kažem prije svega mislim na Sabor srpskog izbornog stvaralaštva koji se, evo, čini mi se ove godine 17. put organizuje na području opštine Istočna Iliđa i kroz neke druge manifestacije koje se u posljednje vrijeme uspostavljaju, ja već sam spomenuo Dane Žarka Vidovića, spomenuo sam Dane Sime Milutinovića Sarajlije, zatim kroz ono što naša boračka organizacija radi, kroz nešto što treba da spriječi zaborav određenih događaja i onoga što je radila Vojska Republike Srpske, odnosno pripadnici Sarajevsko-Romanijskog korpusa na
očuvanju života i teritorije grada Istočno Sarajevo, svih vojnika, civila koji su ovde herojski branili ovaj dio grada Srpsko Sarajevo i Istočne Ilidže, i da naše buduće generacije sve to zapamte, da ne zaborave i naravno da prenosimo to u budućnosti sa koljena na koljeno. Ono što možemo u tom dijelu da uradimo jeste sigurno da određene stvari koje su vezane za određena arheološka nalazišta na području opštine Istočna Ilidža, kada to kažem, mislim prije svega na lokaciju Gradca na Ilinjači, odnosno steća knjeza Pavla koji se nalazi na Pavlovcu, stavimo u jedan prvi plan i da to iskoristimo kao turistički potencijal opštine Istočna Ilidža. E dobro, hajmo se malo sada posvetiti mladima, omladini i najmlađima, ali prvo da pomenemo da ste ove godine po prvi put učestvovali u projektu Spojimo djecu Kosova i Metohije i Republike Srpske. Jel tako, opština Istočna Ilidža je ugostila 38 djece. Zaista divna jedna akcija, krajnje humana i lijepa. I kakvi su utisci nakon svega i koje su aktivnosti bile u okviru ove akcije? Pa dakle, jedan tim iz kabineta načelnika, odnosno mojih najbližih saradnika, je ove godine zaista uradio veliki posao kada je u pitanju ovaj projekat koji je između ostalog u proteklom periodu realizovan i na Istočnoj Ilidži, ali mi kao lokalna zajednica nismo bili uključeni u njega, odnosno roditelji i naši stanovnici koji žive na Istočnoj Ilidži su i prethodnih godina primali te porodice, odnosno djecu koja dolaze iz naše matice, koja dolaze iz naše kolijevke, a to je Kosovo i Metohija, i zaista nam je čast i ponos što smo uključeni evo od ove godine u taj projekat i što smo na neki način mogli da toj djeci približimo kako izgleda jedan normalan život, kako je moguće organizovati posle evo 30 godina i neki problem sa kojima smo se mi susretali, život koji će sutra, nadamo se, kada se određene stvari na mjestu gdje oni žive smire, omogućiti i njima da grade svoje porodice, da žive, da naprave određena prijateljstva sa djecom koja dolaze iz Istočne Ilidže, i naravno ta prijateljstva kada se u tom uzrastu naprave, ona postaju za cijeli život, i ako je to nešto što je efekat i rezultat tih aktivnosti koje su provođene kroz pokazivanje između ostalog i Jahorine, određenih dijelova Sarajeva, određenih dijelova Srpskog Sarajeva svoj toj djeci, onda ono što se zove prijateljstvo, drugarstvo je sigurno nešto što je najveća vrijednost tih događaja i tih kupljanja, a opština Istočna Ilidža se je zaista potrudila da ne manjka aktivnosti ovoj djeci. To je nešto što evo u ovu priliku mogu da iskoristim da se i roditeljima koji su ugostili ovu djecu, a naravno kabinetu, mojim saradnicima dodatno zahvalim, jer su sve to radili posle radnog vremena, radili zaista na jedan jako posvećen način, i mislim da sami utisci koja su djeca ponijela sa Istočne Ilidže to opravdavaju. Svaka čast. A na koji način opština Istočna Ilidža pomaže i podržava svoju djecu i omladinu? Evo, posebno u vremenu današnjem koje je zaista izazovno. Izazov je zadržati mlade na ovim prostorima i obezbijediti im sigurnu budućnost. Koji su to neki koraci koje vi potičete u tom smislu? Pravilniku o pronatalitetnoj politici koji podrazumijeva pomoć mladim ljudima, to smatramo našim stanovnicima od momenta njihovog rođenja pa recimo do njihove potpune osamostaljivanja, odnosno kada završe fakultete, dobiju posao. Kad to pogledamo na jedan način i ono što se nalazi u pravilniku o pronatalitetnoj politici opštine Istočna Ilidža, što svake godine nastojimo proširiti, zaista može da postavi jednu vertikalu od rođenja djeteta pa do
do, evo, kako sam to rekao, njegovog osamostaljivanja. Dakle, opština Istočna Iliđa u 2023. godini sufinansira i pomaže roditeljima prilikom rođenja djeteta sa 300 konvertibilnih maraka, zatim sufinansiramo troškove boravka u vrtićima sa 100, odnosno 200 konvertibilnih maraka, također pomažemo porodice sa 4 i više djece, učestvujemo u nabavci školskog pribora. Od trećeg kvartala 2023. godine u pronatalitetnoj politici opštine Istočna Iliđa se nalazi i sufinansiranje sjedalica za djecu rođenu u tekućoj, odnosno kalendarskoj godini. Prošle godine smo počeli sufinansiranje nabavke maturskih haljina i odijela za naše maturante. To nije bilo samo u 2022. godini, to smo nastavili u 2023. i radit ćemo to i u narednim godinama. U ovoj godini smo sistem proširili i za sufinansiranje troškova boravka u školi u prirodi za naše osnovce. Obezbjeđujemo sredstva za stipendije onima koji studiraju sa područja opštine Istočna Iliđa. Iznos ovih sredstava je preko 100.000 konvertibilnih maraka. Također, u budžetu opštine Istočna Iliđa postoji sredstva za stručno osposobljavanje onih koji su završili fakultete i kada bi sva ova sredstva koja su po ovim osnovama predviđena u budžetu opštine Istočna Iliđa sabrali, onda bi ona iznosila nešto oko 800.000 konvertibilnih maraka. Tako da, evo, trudimo se da i kroz nešto što je pomoć školama, za sve tri osnovne škole i za naš srednjoškolski centar, kroz sufinansiranje odlazaka djece na ekskurziju i pomoć školama za materijalne, obezbeđivanje boljih materijalnih uslova za odvijanje same nastave radimo, onda je to nešto što možda sve lokalne zajednice u Republici Srpskoj nisu u situaciji, a zašto smo se mi određenim svojim aktivnostima i idejama koje možda su bile u nekom momentu za nekoga i nešto što su pomislili da neće biti realizovano, možda da su u nekim situacijama određene aktivnosti koje, kako naši stanovnici to vole reći, aj, ovo se desilo pred izbore pa se neće dešavati u nekim narednim godinama, apsolutno nam to nije cilj. Mi želimo da sve ono što stanovnici opštine Istočna Iliđa kroz određena poreska davanja uplate u budžet opštine Istočna Iliđa bude vraćeno krajnjim korisnicima, a najviše mladim stanovnicima, jer mi želimo da budemo opština u koju ljudi rado dolaze, u opština u koju ljudi kada dođu vraćaju se i na kraju kada odluče da formiraju svoju porodicu i da kupe svoju prvu stambenu jedinicu ili izgrade svoju stambenu jedinicu kroz povoljnosti koje im nudimo, odluče se za opštinu Istočna Iliđa. Evo, za kraj da se vratimo malo na sport. Malo čas ste govorili o tome kako zaista se trudite da pružite što bolje uslove za rad sportskih kolektiva na području opštine Istočna Iliđa. Nekako se čini da je fudbal uvijek u fokusu, da li je prosto naše podneblje tako, pa je nekako fudbal uvijek na prvom mjestu, Mališani se najviše odlučuju za taj sport, posebno dječaci. Ali naravno postoje i drugi sportski klubovi i kolektivi na području opštine koji veoma uspješno funkcionišu. Koje biste vi izdvojili možda kao najperspektivnije, barem u ovom trenutku, i kakva su predviđanja uopšte za budućnost sporta na području Istočne Iliđe? Pa dijelom sam se toga već dotakao, ali opština Istočna Iliđa je lokalna zajednica koja mora da se pohvali činjenicom da najuspješniji judo klub u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini je baš sa teritorije opštine Istočna Iliđa i koji je proizveo veliki broj šampiona u Republici Srpskoj koji su u različitim kategorijama donijeli veliki broj zlatnih, srebrenih, bronzanih odličija, a najviše zlatnih. Pored judo kluba Famostu je judo klub Sparta koji postoji evo posljednjih nekoliko godina. Pored toga, ono što je rađeno u karate klubu Igman zaista mora da služi svima nama na ponos i veliki broj kvalitetnih ljudi je prije svega izašao iz ovih sportskih kolektiva i mi smo možda lokalna zajednica kada bi govorili o tome, onda individualni borilački sportovi bi bili nešto što je naša karakteristika i nešto po čemu možemo da se ponosimo
ponosim, ali naravno kada su u pitanju kolektivni sportovi, fudbal je tu na broju jedan, naravno košarka, ponosni smo na naše košarkašice koje su se evo pokazale da i u uslovima kada je jako teško, kada nemaju svu potrebnu infrastrukturu, kada rade u nekim prostorijama i salama koje nisu po dimenzijama nešto što zadovoljava potrebe, a odigravaju utakmice u iznajmljenim prostorijama, mogu da naprave vrhunske rezultate. Naravno, evo odnedavno na području Istočne Ilidže imamo i odbojkaški klub i sve to daje pretpostavku da naši najmlađi sugrađani, da naša djeca, ne samo sa Istočne Ilidže, već i šire, imaju priliku da na Istočnoj Ilidži se bave sportom, da odrastaju, da rastu na jedan jako kvalitetan način, a prije svega da kroz ono što sportski radnici nude, što, za što su se obrazovali, da li formalno, da li neformalno, kroz pomoći koje je opština Istočna Ilidža daje trenerima za njihovo stručno usavršavanje. Nama za naredni vremenski period treba da bude vodilja i da nam pokaže i da svi zajedno učinimo ono što možemo, a to je da sport na Istočnoj Ilidži bude unaprijeđen svake godine, da sredstva koja se izdvajaju za razvoj sporta, koja se izdvajaju za tekuće poslovanje sportskih kolektiva svake godine budu veća i veća, a sama činjenica evo da fudbalski klub Famos je prošle godine ušao u prvu ligu, izborio opstanak i da već u ovoj godini ima malo veće planove, da i ostali sportski kolektivi su prilično ambiciozno ušli u 2023. godinu i siguran sam da će tako i završiti 2023. godinu, a sve što mi možemo da uradimo kroz organizaciju određenih sportskih događaja na području Istočne Ilidže, između ostalog određenih judo turnira koji se dešavaju ili na Istočnoj Ilidži ili se zahvaljujući učešću u sufinansiranju njenih organizacija na području grada Istočnog Sarajeva, koje se opština Istočna Ilidža uključuje, realizuju ovde, je nešto što nama služi na ponos i ja ću sigurno uvijek biti na raspolaganju ne samo sportskim kolektivima sa Istočne Ilidže, već svim sportskim radnicima koji evo sve ono što su stekli kao svoje znanje, kao sportske vještine prenose našim najmlađim. Gospodine Božoviću, ekipa emisije Ljetni razgovori, želim vam puno uspjeha i u daljem radu, svim sferama o kojima smo danas pričali. Hvala na ovom razgovoru i na gostovanju emisije Ljetni razgovori. Prije svega hvala tebi, Jovana, i meni je bilo zadovoljstvo, uživao sam u ovom razgovoru i evo, nadam se da u godinama koje dolaze sve ono što smo od početka prvih ljetnih razgovora govorili se zaista realizovalo, da ono što smo najavili će se realizovati i da zaista evo, vaša emisija će zajedno sa nama obilježiti i neke jubileje, recimo prvih 10 godina, u čemu ćemo svi zajedno učestvovati, a naravno da sve buduće jubileje koje bude proslagala opština Istočna Ilidža i javne ustanove, preduzeća sa Istočne Ilidže, vi na adekvatan način ispratite kao što ste to radili do sada. Hvala vam. Hvala i vama još jednom. Poštovani gledalci, kao što smo i najavili na početku emisije, u ovom izdanju govorimo i o udruženju O plemeni srce. Jednoj lijepoj priči iz našeg grada koja traje već evo treću godinu za redom. Sa nama danas dr. Igor Lukić, predsjednik udruženja O plemeni srce. Dobar dan i dobrodošli u ljetni razgovor. Dobar dan, hvala na pozivu.
Evo da kažemo, koje su to aktivnosti udruženja Oplemeni srce u proteklom periodu? Bilo koje zapravo osnovne aktivnosti koje obavlja udruženje Oplemeni srce? Da. Pa kao što ste rekli, udruženje Oplemeni srce postoji već evo treću godinu i neki osnovni zadatak, odnosno osnovni neki cilj udruženja je bio da se obezbedi, znači, jedan kvalitetan obrok, znači, svim socijalno ugroženim sugrađanima sa područja opština Iliđa i opštine Istočno Novo Sarajevo. Nekad prije tri godine kad smo počinjali ovu priču, znači, bilo je nekih 40 korisnika sa te dvije opštine, međutim, već danas postoji 73 korisnika udruženja. Oni svakodnevno dobijaju, odnosno u periodu, ovom zimskom periodu, kad možemo da obezbedimo finansijska sredstva za funkcionisanje samog udruženja, oni dobijaju, znači, taj obrok sa dostavom na adresu. Sprema se jedan kvalitetan obrok, pola hljeba i svaki dan između 12 i 3 sata se dostavlja, znači, direktno njima na adresu. Dakle, rekli ste prevashodno u zimskom periodu. Da li se to odnosi zapravo na možda nedovoljan priliv sredstava u toku godine pa se ne može obezbijediti u nekom ljetnom periodu? Kako uopšte funkcioniše to, kakve su donacije, koliko građani imaju sluha po pitanju ovakvih vrsta udruženja da se zaista odazovu, pomognu onima koji su u potrebi? Tako je, pa nije mala suma koja treba da se obezbijedi. Ona je na mjesečnom nivou nekih 9.500 maraka. 4.500 marki iznosi cijena obroka, znači sa dostavom. Obzirom, kažem, da imamo 73 korisnika, to negdje izađe oko 9.500 maraka mjesečno. Naše udruženje se finansira, hajde da kažem, najviše preko društvenih mreža, znači preko Facebooka, Instagrama. Finansira se, znači, hajde da kažem, dobrom voljom naših sugrađana, koja mogu da kažem da sigurno ne izostaje, znači oni su se pokazali, ja sam na to jako ponosan, da veliki broj naših sugrađana svakodnevno, odnosno mjesečno, jeli odvaja neka sredstva i uplaćuje na račun našeg udruženja. Također, godišnje nam uplati opština Istočna Iliđa, Istočno Novo Sarajevo i grad Istočno Sarajevo po 5.000 maraka. Imamo nekih ljudi koji su naših ljudi u dijaspori također koji nam pomažu često. Evo sad smo zadnji puta imali naši ljudi iz Kanade, Udruženje Srba Sarajevsko-Romanijske regije koji su nam uplatili također određena sredstva, znači onda samo inicijativno organizovanih ljudi u dijaspori. Gospodin Dalibor Damjanović je prikupio, znači, bukvalno za jedno veče, znači kontaktirao me i pitao kako to može da pomogne, da sam ja objasnio, eto, da napravim možda neki roštilj ili neko humanitarno veče, odnosno da jeli predstavi rad našeg udruženja, da zamolite ljude da zaprate našu Facebook stranicu i praktično za jedno večer čovjek je skupio 10.743 marke. Znači, također gospodin Savo Kovač nam isto, on je poznati humanitarac, čovjek koji je podijelio više tih nekih jednokratnih pomoći, također udruženju je darovao 500 maraka. Mislim, ima ljudi koji se, da kažem, odazovu, koji se samo inicijativno organizuju i jednostavno, pošalju nam tu pomoć za funkcionisanje udruženja. Osim, tako kažem, ovog baznog projekta po kojem ste prepoznatljivi, a to je jedan obrok za jedan dan, da li postoji još neki projekti u kojima ste možda učestvovali? Ako ne direktno, onda barem kao neka platforma za oglašavanje ili neko preko koga je možda moguće doći do onih koji su u potrebi da im se pomogne. Da, pa jeste, više puta smo pomagali razne porodice na razne načine. Od adaptacije kupatila, adaptacije kuća, ne znam nija, plaćanja nekih troškova za struju, za vodu, komunalije i tako dalje. Znači, uključivali smo se, stvarno mogu da kažem, baš dosta puta gdje god smo mogli. Ako ništa, podijelili smo apel, zamolili smo ljude da da podrže tu inicijativu i da pomognemo našim sugrađanima da lakše prebrode te trenutne poteškoće. A da li imate humanitarni broj u okviru udruženja na koji se mogu građani javiti? Već godinu dana skoro imamo humanitarni broj koji je aktivan za sve BH operatere. 17049 je broj koji čim pozivom darujete, znači, dvije konvertibilne marke za rad našeg udruženja, odnosno za projekat jedan obrok za jedan dan.
Udruženja poput vašeg, Udruženja Plemene srce, zaista jedna lijepa priča kada govorimo u nekom u smislu humanosti. Nažalost, nekako tu nema kraja. Mnogo je ljudi kojima je zaista potrebna pomoć, koji se nalaze u krajnje nezavidnoj situaciji i samim tim nikada nije viška i ne može biti previše da se sakupi pomoć. Kako vi vidite Udruženje Plemene srce u budućnosti u smislu nekog širenja, pružanja većih mogućnosti za pomoć ljudima kojima je neophodno? Pa da vam kažem, mi radimo koliko možemo. Mi smo svi nas, ima nekih 16-17 ljudi u grupi, ljudi različitih profila, obrazovnih profila, ljudi koji imaju svoje poslove, svoje porodice. Mi smo svi volonteri u društvu, znači niko od nas ne prima platu za ovo što radi. Radimo to isključivo dobrovoljno i zato što želimo da pomognemo našim sugrađanima. Mi ćemo se stvarno truditi da na sve moguće načine proširimo rad našeg udruženja u smislu što veći broj ljudi sazna za nas i mi se stvarno trudimo da na našem profilu, Facebook profilu, pokažemo jednostavno kako radimo i bukvalno trudimo se da svaki naš rad bude javan i transparentan. Svaka transakcija sa računa, sve uplate, prilivi novca, odlivi, sve je apsolutno u svakom momentu prikazano. Znači, gdje ide taj novac, a novac ide nego sa ovog računa koji je namijenjen za obrok, ide samo, znači, namijenjen samo za plaćanje tih obroka, tako da praktično ljudi mogu u svakom momentu da vide i priliv novca, stanje računa i odliv novca, i tako da stvarno se trudimo da prikažemo apsolutno sve javno i transparentno. Doktore Lukiću, hvala vam na svemu što radite. Hvala vam. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama što ste nam dali medijski prostor jednostavno da predstavimo ovo udruženje i da praktično veći broj ljudi sazna za rad našeg udruženja. Naravno, to vi svakako zaslužite. Hvala vam. Vama poštovani gledaoci, hvala što ste bili uz Ljetne razgovore i ove subote. Gledajte nas ponovo za nedjelju dana. Doviđenja.